Želimo vam dobro večer. Pratite Dnevnik OSM televizije na početku pregled vijesti dana. Na Palama večeras počinje 12. Jahorina Film Festival. Za festivalske nagrade takmiči se 91 filmsko ostvarenje iz 31 države svijeta. Sutra podaci o stranom miješanju izbore u Bosni i Hercegovini, najavio predsjednik Dodik. Čubrilović u Beogradu razgovarao sa Vučićem i Gojkovićevom, potpisan memorandum o saradnji Skupština Srbije i Srpske. Premijerka Srbije nastavlja posjet u Njujorku. Na agendi ekonomske teme Srbi su dobar narod, ocijenio Trump. Sutra sunčano. Na Palama će večeras u 19. časova biti otvoren 12. Jahorina Film Festival, međunarodni festival dokumentarnog i kratkog igranog filma, koji se ove godine održava pod sloganom Gorili planeta. U takmičarskom dijelu festivala učestvuje 91 filmsko ostvar iz 31 države svijeta. U kulturnom centru Pale je kolega Marko Lazarević. Marko, dobroveče. Dobroveče iz kulturnog centra Pale. Ovdje bi za nekih manje od pola časa trebalo da zvanično i svečano bude otvoren 12. Jahorina Film Festival. Jahorina Film Festival je međunarodni festival dokumentarnog i kratkog igranog filma. Ove godine festival će biti otvoren projekcijom filma Južni vjetar autora Miloša Avramovića, a pored mene je direktor Jahorina Film Festivala, gospodin Mirko Despić, koji će nam u nekoliko rečenica objasniti i reći šta ove godine naša publika može da očekuje. Gospodine Despiću, dobro veče. Evo šta publika i svi ljubitelji sedme umjetnosti mogu očekivati od ovogodišnjeg Jahorina Film Festivala, koliko je filmova prijavljeno i šta ćemo sve moći da gledamo? Pa evo, prije svega, naša publika će u ova četiri festivalska dana moći da vidi 91 film iz 31 države svijeta u žanrovima koji su, dakle, dokumentarni i kratki igrani film. Tih 91 film bori se za nagrade Zlatni javor za svaku kategoriju posebno, a kategorije su, pored kratkog igranog i dokumentarnog, dakle, još i eksperimentalni i studentski film u okviru ove prve dvije kategorije. Dakle, u samoj selekciji prispjelo je blizu 800 filmova koje je naša selekcijna komisija uspjela da svede na nekih 200, a onda je selektor odabrao 91 film koji su po njegovom mišljenju zaslužili da se nađu na ovogodišnjem Jahorina Film Festivalu. Moram da kažem, je odziv na ovaj festival kad su u pitanju autori zaista veliki. Mi evo u ovom momentu već imamo pristiglih veliki broj autora, moram da kažem, i to iz cijelog svijeta. Tako da Pale će ovih dana biti onako jedan kulturni centar ovog regiona. Ono što je kuriozitet ove godine će također kao i svih prethodnih filmove ocjenjivati eminentni žiri koji je sastavljen, evo vi ćete nam reći bolje od koga. Predsjednik ovogodišnjeg žirije Jahorina Film Festivala je reditelj iz Beograda Boriša Simović. Njega se ljubitelj filma na Palama i oni koji pažljivije prate Jahorina Film Festival sjećaju prije dvije godine osvojio Grand Prix sa svojim kratkim igranim filmom na našem festivalu. Pored njega u žiriju je italijanski novinar Corriere di Roma, časopisa koji je i filmski kritičar ujedno, Aurelio Badolatti. Dakle, naš gost iz Italije i stari znanac također Jahorina Film Festivala. Pored njega član žirija je i Rade Simović, profesor i dramaturg iz Republike Srpske. Nebojša Ilić, reditelj iz Srbije, Sanjin Badurina, reditelj iz Hrvatske. Dakle, pet članova žirija koji će ove godine nositi teret ocjenjivanja filmova na Jahorina Film Festivalu. Vjerujemo da žiriju neće ni malo lak zadatak biti izabrati najbolje od najboljih, a ono što je također zanimljivo, svi učesnici ovogodišnjeg Jahorina Film Festivala imaće i revijalni dio festivala. Recite nam nešto i o tome. Da, neće im biti lako. Ja već sad znam da oni imaju veliki dilema kad su u pitanju najbolji filmovi koje treba da u subotu u 12 sati proglase kao najbolje filme na Jahorina Film Festivalu, a pored, dakle, zvanične selekcije u kojoj je taj 91 film, već na početku smo rekli da u samom tom programu pratećem koji prati ovaj festival, počinjemo ga večeras projekcijom filma Južni vetar Miloša Avramovića. Moram da kažem da na radost paljanske publike ovdje će biti jedan veći dio ekipe tog filma uživo da se pokloni paljanskoj publici. Nakon, dakle, otvaranja Jahorina Film Festivala ide projekcija, a onda
ćemo vidjeti i naše glumce. Pored toga, u pratećem programu je predviđen niz master klasova, ako bih mogao tako da kažem, na teme koje se tiču filmske produkcije, filmskog snimanja i tako dalje. Evo, u skladu i sa nazivom Jahorina Film Festivala, svi učesnici će imati priliku da posjete Jahorinu olimpijsku ljepoticu, ali i Sarajevo. Da, u dva festivalska dana naše goste ćemo voditi prvo u Sarajevo, da upoznaju glavni grad Bosne i Hercegovine, da im pokažemo to što smatramo da bi trebali da vide u Sarajevu i naravno posjeti Olimpijskom centru Jahorina, gdje će naši domaćini gore biti iz direkcije Olimpijskog centra. Pokušat ćemo, ako vrijeme dozvoli, da naše goste provezemo i šestosjedom gore na Gornje jezero, dakle, koje je na Ogorelci napravljeno, tako da, evo, da im pokušamo priuštiti nešto što mi možemo da ponudimo ovdje. Da, ići će i na pećinu Orlovača, dakle, u posjeti pećinu Orlovača. Dakle, evo, jedna onako, u ta dva dana prilično stisnut program njihovih aktivnosti van zvaničnog programa. Imate li možda neku poruku za kraj za sve ljubitelje pokretnih slika? Evo, ja ostaje mi da pozovem, dakle, i građane Pala i građane Istočnog Sarajeva da dođu na otvaranje Jahorina Film Festivala, onda u naredna festivalske dane do subote na projekciji u Hotel Damis od 16 časova. Pozivamo, zaista moram da kažem da će publika moći da vidi vrhunska djela iz oblasti kratkog igranog filma i dokumentarnog filma. Dakle, još jednom poziv, projekcije od 16 do 23 časa u sali Hotela Damis, ulaz je potpuno slobodan i evo, to ostaje poziv, dakle, svim ljubiteljima filma da dođu. Gospodine Despiću, hvala vam. Poštovani gledaoci, evo, čuli ste gospodina Despića, direktora Jahorina Film Festivala. Meni također ne preostaje ništa drugo osim da vas pozovem i da zajedno svi uživamo u projekciji filmova i da uživamo u ovogodišnjem Jahorina Film Festivalu. Studio. Hvala Marko. Snimak sa otvaranja 12. Jahorina Film Festivala emitovat ćemo večeras od 21 čas. U nastavku dnevnika ostalim aktuelnostima. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik saglasio se sa ocjenom predsjednika Srbije Aleksandra Vučića o miješanju zapadnih sila u izbore u Bosni i Hercegovini i najavio da će sutra u Banja Luci o tome iznijeti neke podatke. Dodik je rekao da ljudi iz stare američke administracije i britanske ambasade hodaju po Bosni i Hercegovini i ljude koji su na listama čak i iz SNSD-a ubjeđuju za neke druge aranžmane, a nekima i prijete. Tačno znamo i kome to rade. Prijete ljudima kažu, ukoliko ne bude ovako ponašanje, mi ćemo obezbijediti da vas procesuira u sudu i tužilaštvu BiH za učešće u ratu. Pa dok vi nakon nekoliko godina dokažete da od toga nema ništa, proći ćete proceduru od 3 do 4 godine. Uništavamo vam život, istakao je Dodik za medije u Srbiji. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović danas je u Beogradu razgovarao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. U razgovoru je konstatovano da postoji veliko razumijevanje između Srbije i Srpske, kao i dobri politički i ekonomski odnosi, na osnovu sporazuma o specijalnim paralelnim odnosima. Vučić je ponovio da Srbija poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, ali uz jasno poštovanje Dejtonskog sporazuma i uvažavanje interesa Republike Srpske, jer smatra da je to osnovni uslov stabilnosti regiona, saopštila je presa služba predsjednika Srbije. Predsjednik parlamenta Srpske Nedeljko Čubrilović danas se u Beogradu sastao sa predsjednikom Skupštine Srbije Majom Gojković. Potpisan je i memorandum o obrazovanju Komisije za saradnju dva parlamenta. Čubrilović je rekao da je ovaj memorandum nastao kao posljedica specijalnih veza, poštivanja Dejtonskog sporazuma i državne zajednice Bosne i Hercegovine i svih ingerencija koje ima Republika Srpska kao BH entitet i koja ima pravo na ovakve potpise. Izrazio je veliko zadovoljstvo što se Republika Srpska našla među zemljama kao što su Kina, Rusija i Grčka, koje su istovjetan memorandum potpisale sa Skupštinom Srbije. Ja se nadam i vjerujem da će budući
budući parlament i vlast u Republici Srpskoj, mako to bio, nastaviti saradnju sa Srbijom, to za Srpsku znači život, istakao je Čubrilović. Rekao je da su dvije skupštine i u prethodnom periodu odlično sarađivale, a da je saradnja sa parlamentom Srbije bila najbolja od svih parlamenata sa kojima je Skupština Srpske imala saradnju. Gojkovićeva je rekla da je potpisani memorandum najviši vid parlamentarne saradnje koji Skupština Srbije može da ostvari sa drugim parlamentom, istakavši da je do sada takav memorandum potpisan samo sa Kinom, Rusijom i Grčkom. Dodala je da je današnjim potpisivanjem zaokružena četvorogodišnja institucionalna saradnja dva parlamenta, izrazivši uvjerenje da će se tako uspješna saradnja nastaviti i u budućnosti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik najavio je da će u nedjelju 30. septembra otputovati u Soči, gdje će se sastati sa predsjednikom Ruske federacije Vladimirom Putinom. Predsjednik Srpske je u izjavi srpskim medijima istakao da sa Rusijom i njenim zvaničnicima ima dobru saradnju i da nikada nije bilo nikakvog političkog pritiska. Nikada nije traženo da uradimo nešto što smo smatrali da ne treba da radimo. I to je podrška, istakao je predsjednik Dodik. A predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović najavila je da će u subotu 29. septembra u Solunu prisustvovati obilježavanju godišnjice proboja Solunskog fronta. Imam poziv, dakle ići ćemo, pošto s obzirom da u isto vrijeme, dakle, imamo i posjetu predsjednika, razgovor sa predsjednikom Putinom, i ja idem na ovaj drugi događaj u Solun i mislim da je važno da će tamo biti i predstavnici Srbije, imat ćemo ljude iz Grčke, važne funkcionere, i mislim da će to sve biti organizovano ovako na najbolji mogući način. Naravno, obilježavajući se ono što je važno, istorijski, što je ostavilo traga i čega treba da se sjećamo i mi. Načelnik sektora krim policije u Banja Lučkoj policijskoj upravi Darko Novković rekao je da su informacije i dokumentacija o tome gdje se nalazi drugi napadač na novinara BN televizije Vladimira Kovačevića dostavljene Okružnom javnom tužilaštvu Banja Luka uz izvještaj o njenom krivičnom djelu. Okružni sud u Banja Luci odredio 11. septembra jednomjesečni pritvor Marku Čoliću iz Banja Luke, osumnjičenom za pokušaj ubistva novinara Vladimira Kovačevića 26. avgusta u Banja Lučkom naselju Obilićevo. U skladu sa uputstvom o potraženoj djelatnosti MUP Republike Srpske za navedenim licem je na snazi raspis o traganju. Izdavanje međunarodne potjernice u nadležnosti suda u skladu sa zakonom o krivičnom postupku, sve informacije i saznanja kao i dokumentaciju koju imamo za navedeno lice gdje se nalazi, gdje boravi, dostali smo Okružnom javnom tužilaštvu uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu u toku jučerašnjeg dana. Policijska stanica Policijske uprave Banja Luka podnijela je nadležnom sudu zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka protiv do sada identifikovanih 23 lica zbog počinjenih prekršaja 19. i 20. septembra prilikom protestnog okupljanja ispred Policijske uprave Banja Luka, rekao je danas na konferenciji za novinare načelnik sektora policije u Policijskoj upravi Banja Luka, Radinko Stakić. Zahtjev je podnesen na osnovu zakona o prekršajima Republike Srpske zbog počinjenih prekršaja propisani zakonom o javnom okupljanju i zakonom o javnom redu i miru. Policijski službenici nastavljaju rad na identifikaciji ostalih lica koji se mogu dovesti u vezi sa činjenjem prekršaja. Pripadnici Policijske uprave Istočno Sarajevo pronašli su u Palama 6 ilegalnih migranata iz Pakistana. Migranti koji su na teritoriju Republike Srpske ilegalno ušli iz susjednih zemalja pronađeni su juče u ulici Srpskih ratnika, saopšteno iz Policijske uprave Istočno Sarajevo. Migranti su predati službi za poslove sa strancima na daljnje postupanje. Migranti sa oružjem i prigušivačem koji su uhapšeni u Sarajevu razotkrili su bezbjednosni rizik migrantske krize, koju institucije na nivou Bosne i Hercegovine nisu dovoljno ozbiljno shvatile, izjavio je danas na konferenciji za novinare u Bijeljini gradski menadžer Bijeljine Miloš Stevanović. To unosi dodatnu uznemirenost među građane, posebno u predizbornom periodu, rekao je Stevanović, koji je član koordinacionog tijela Vlade Republike Srpske za praćenje kretanja ilegalnih migranata na teritoriji Srpske. Policija kantona Sarajevo uhapsila je u ponedjeljak 24. septembra dva migranta iz Sirije i Alžira, a uviđajem na više lokacija pronašla je veću količinu naoružanja. Koordinaciono tijelo Vlade Republike Srpske je i ranije u više navrata govorilo i podvlačilo da postoji bezbjednosni rizik kada je u pitanju dolazak migranata na teritoriju Republike Srpske i Bosne i Hercegovine.
Mi imamo osjećaj da pojedine institucije na nivou BiH nisu dovoljno možda bile shvatile ozbiljnost bezbjednostnu kad su u pitanju migranti. Nažalost, sa velikom tugom smo čuli ovakvu informaciju i vrlo smo uznemireni zbog toga što su migranti imali kod sebe naoružanje. Koordinaciono tijelo i policija Republike Srpske će nastaviti sa veoma pomnim praćenjem kretanja migranata na teritoriji Republike Srpske. Svakako da se i ranije vrlo detaljno preduzimalo sve kad je u pitanju oružje i vi možete da vidite da kod migranata na teritoriji Republike Srpske nismo im zatekli oružje. Međutim, ovo što se desilo juče u Sarajevu nama je samo oštar pokazatelj da ono što je vlada Republike Srpske usvojila u svojim zaključcima vezano za migrante je dobar pokazatelj i da se u dobrom pravcu krećemo i još jednom podlačimo da iako dolazi zima mi ćemo zaista humani karakter kad je u pitanju migrantska kriza potpuno ispoštovati. Međutim, sistemi javne uprave u Republici Srpskoj neće ni na koji način biti popustljivi ukoliko se kod bilo koga pronađe oružje. Ministri unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović i Republike Srpske Dragan Lukač saglasili su se da Srbija i Srpska ne mogu samostalno riješiti problem migrantske krize, imajući u vidu da ovaj problem prevazilazi granice, pa je neophodan jasan stav Evropske unije i zajednički odgovor svih država koje su pogođene migrantskom krizom. Stefanović i Lukač u Beogradu su razgovarali i o mjerama koje policije preduzimaju tokom migrantske krize, kako bezbjednost građana ne bi bila ugrožena, saopšteno je iz MUP-a Srbije. Načelnik opštine Pale Boško Jugović danas je dodijelio posude za med za 55 registrovanih pčelara i članova opštinskog udruženja pčelara. Sredstva za kupovinu opreme ukupne vrijednosti 5140 konvertibilnih maraka obezbijedila je opština. Sekretar udruženja pčelara Pale Momčilo Ćosović zahvalio je načelniku opštine Bošku Jugoviću za doniranu opremu i istakao da će mu to mnogo značiti za unapređenje pčelarske proizvodnje. Danas opština Pale, da kažem, obezbijedila sredstva i za sve registrovane pčelare na području opštine Pale, kažem, koji su u skladu sa zakonom registrovali svoje pčelnjake, je obezbijedila po jednu kantu, inoks kantu za med. Dakle, za nas pčelare, ono što kaže, je vrlo bitno ono, donacija. Imat ćemo, ono što kaže, priliku da dio meda smještamo, odnosno skladištimo na najkvalitetniji mogući način. Saradnja s opštinom Pale je uvijek bila dobra, da kažem, sve naše projekte, ideje, da kažem, nalazili smo načina, da kažem, da podržimo u skladu sa mogućnostima. Načelnik opštine Pale Boško Jugović rekao je da su pčelari ljudi sa posebnim senzibilitetom i za narednu godinu najavio više sredstava za pomoć pčelarima. Htjeli smo da oslušnemo na koji način možemo da obavimo tu saradnju. Organizujemo prije svega što se radi o specifičnom udruženju, znači njih ima dosta, a dosta je pčelara koji nisu u sastavu udruženja i htjeli smo na ovaj način da animiramo sve prije svega da uđu u udruženje, a poslije ćemo tu saradnju i proširiti. Sredstva za kupovinu opreme ukupne vrijednosti 5140 konvertibilnih maraka obezbijedila je opština Pale. Udruženje penzionera opštine Pale organizovalo je danas u Salonu Kometa na Palama međunarodni skup. 10 udruženja penzionera iz gradova i opština Republike Srpske, Srbije i Hrvatske, koji je okupio oko 450 penzionera. Predsjednik Udruženja penzionera opštine Pale Nenad Kusmuk rekao je da je današnji skup odlična prilika da se penzioneri druže i istakao da je ovo još jedan pokazatelj da Udruženja penzionera brinu o najstarijim sugrađanima i da nisu zaboravljeni. Udruženje Pale, lokalna zajednica broji oko 4874 penzionera. Od toga je oko 4000 članova naših. Ovo je već tradicionalno okupljanje penzionera, znači ovo je već četvrti put. Ovdje je danas udruženja penzionera iz Hrvatske, to je Borovo, udruženja iz Srbije Užice, Valjevo i Banja Koviljača, udruženja iz Republike Srpske Iliđa, istočno Sarajevo, istočni Stari grad, Trnovo i Pale. Gosti su uživali u druženju, hrani, piću i dobroj muzici. Ovo je drugi put kako dolazim ovde, jer smo se tako i dogovorili u 13. aprila. Gospodin predsjednik Pala je bio kod mene na našem danu penzionera i odmah smo se dogovorili
da mi uzvratimo danas ovu posetu, što nam je izuzetno čast. Mislim da je to nešto najlepše, steći prijateljstvo iz ovake sredine. Smo mi sličnih i situacija i svega ostalog, tako da veoma smo zadovoljni i srećni. Po četvrti put družimo se s njima, jako nam je lijepo, imamo dobru saradnju. Na Međunarodnom druženju penzionera danas se na Palama okupilo oko 450 pripadnika treće životne dobi iz Srpske, Srbije i Hrvatske. Premijer Srbije Ana Brnabić zahvalila je američkom predsjedniku Donaldu Trumpu za promjenu stava aktuelne administracije u Vašingtonu prema Srbiji i za razumijevanje za stavove o Kosovu i Metohiji, a Trump je na to prema pisanju beogradskih medija uzvratio riječima da su Srbi dobar narod. Izvor lista Blici za srpske delegacije koja učestvuje na zasjedanju u Skupštini Ujedinjenih nacija rekao je da je očigledno da se stav Amerike mijenja i da se Srbija sada ne ustručava, da je priča i da njeni zvaničnici vrlo otvoreno predstavljaju američkim kolegama stanje na terenu i argumente koji idu u korist Srbije. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio u Njujorku da ga najviše interesuje da u okviru zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija razgovara sa zemljama koje su priznale jednostrano proglašeno nezavisno Kosovo, o tome da preispitaju svoju odluku. Imamo materijale za svaku od tih zemalja koje uvijek nosimo sa sobom i naravno imamo mapu svih zemalja koje su priznali i nisu priznale Kosovo. Svako treba da dobije ovu mapu, da zna da ovi Prištine lažu, znači da tačno imaju saznanje o tome ko je priznao, ko nije priznao Kosovo. Moram kažem da sam veoma zadovoljan načinom na koji teku ti razgovori i rekao sam nekim zemljama da ukoliko bismo da kako se kreću ti razgovori, uskoro će samo oni i Albanija da ostaju da sad priznaju Kosovo. Ekonomske teme i razgovori o poslovnoj saradnji sa predstavnicima brojnih svjetskih kompanija danas su na agendi premijerke Srbije Ane Brnabić, koja sa delegacijom Srbije boravi u Njujorku. Premijerka Brnabić prisustovat će Bloombergovom biznis forumu, kojim će prisustovati brojni zvaničnici država koje prisustvuju u 73. zasjedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Ana Brnabić je već imala brojne susrete na marginama Generalne skupštine, između ostalog sa premijerima Belgije, Norveške i Holandije. Mislim da imamo jako dobru komunikaciju. Ta komunikacija sa kabinetom premijera Rutea će se nastaviti. Nam je također u interesu da imamo sve bolju ekonomsku saradnju sa Holandijom. Mi imamo jako velike i kvalitetne holandske investitore u Srbiji i nadam se da će se to u mjesecima pred nama još više produbiti. Stanje na Pelješcu, gdje je bjesne požari koje gase stotine vatrogasaca i vojska, vrlo je teško, kaže podpredsjednik hrvatske vlade Damir Krstičević. Požar je na tom poluostrvu zahvatio više kuća. Zbog jakih naleta bure kao i nepristupačnog terena, gašenje je otežano. Izdata je naredba za evakuaciju stanovnika sela Mokalo te turista iz dva obližnja kampa. Nezvanično uzrok požara na Pelješcu je varničenje dalekovoda, koji je prošle godine oborila bura. Iz svijeta. Sekretar Ruskog savjeta bezbjednosti Nikolaj Petrušev posjetit će danas Iran, gdje će razgovarati o situaciji u Afganistanu sa kolegama iz drugih zemalja, saopšteno iz pres službe savjeta. Multilateralne konsultacije između Savjeta bezbjednosti u Afganistanu bit će održane u Teheranu. Petrušev je u više navrata upozorio na rastuću prijetnju koju Afganistan predstavlja za Rusiju i za druge zemlje. Naveo je na sjeveru Afganistana sada između 15 i 20 hiljada militanata. Američki savjetnik za nacionalnu bezbjednost John Bolton upozorio je lidere Irana da će je skupo platiti ako nanesu štetu Sjedinjenim Američkim Državama, njenim građanima ili saveznicima. Bolton je ovo rekao nekoliko sati nakon što je američki predsjednik Donald Trump optužio Iran da širi haos, smrt i uništenje na Bliskom istoku. Bolton je rekao da će se ubilački režim u Teheranu suočiti sa posljedicama ako nastavi da laže, vara i obmanjuje. Ako
nas naljutite, naše saveznike, naše partnere, ako povrijedite naše građane, skupo ćete platiti, rekao je Bolton na konferenciji o Iranu u Njujorku. Bolton, koji se ranije zalagao za vojnu akciju protiv Irana, rekao je da će Sjedinjene Američke Države biti agresivne u provođenju ekonomskih sankcija. Moja poruka je jasna, matramo vas i dođi ćemo po vas, zaključio je Bolton, prenio je BBC. Američki predsjednik Donald Trump rekao je u govoru na zasjedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u Njujorku da iz Sjeverne Koreje rakete više ne lete na sve strane i ne prijete susjedima, a ujedno je pohvalio hrabre korake lidera te zemlje u procesu denuklearizacije. Prije godinu Trump je u Ujedinjenim nacijama ismijao sjevernokorejskog lidera Kim Jong-una i nazvao ga raketašem, ali ove godine je njegova poruka drugačija i glasi hvala Kimu, navodi Associated Press. Američki predsjednik je ipak napomenuo da tu ima još posla i da sankcije Pjongjangu moraju da ostanu na snazi dok se proces denuklearizacije ne provede do kraja. Američki predsjednik je govorio i o Kini, rekavši da veoma poštuje kineskog predsjednika, ali da se trgovinski nesklad sa Pekingom ne može tolerisati. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan rekao je da je nemoguće nastaviti mirovne napore u Siriji dok je na vlasti predsjednik Bašar el-Asad. Dodao je da je već počelo povlačenje radikalnih grupa unutar nedavno ustanovljene demilitarizovane zone u Idlibu. Erdogan je u intervju za Reuters rekao da će Turska nastaviti da uvozi iranski prirodni gaz uprkos američkim sankcijama. Turski mediji javili su da se Erdogan nakratko sastao sa američkim predsjednikom Donaldom Trumpom na marginama Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u Njujorku. Vijestima iz svijeta završavamo Dnevnik, a od 21 čas na programu naše televizije pogledajte snimak otvaranja 12. Jahorina Film Festivala. Hvala za pažnju i ugodno večer uz program naše televizije. Na Palama večeras počinje 12. Jahorina Film Festival. Za festivalske nagrade takmiči se 91 filmsko ostvarenje iz 31 države svijeta. Sutra podaci o stranom miješanju izbore u Bosni i Hercegovini, najavio predsjednik Dodik. Čubrilović u Beogradu razgovarao sa Vučićem i Gojkovićevom. Potpisan memorandum o saradnji Skupština Srbije i Srpske. Premijerka Srbije nastavlja posjet u Njujorku. Na agendi ekonomske teme Srbi su dobar narod, ocijenio Trump. Sutra sunčano.